Posle tri godine stipendije studentima iz Srpca ponovo će biti isplaćene. Za ove namene u budžetu opštine obezbijeđeno je 50.000 maraka. Stipendije su odobrene za 66 studenata visokoškolskih ustanova koje se finansira iz budžeta Republike Srpske ili Republike Srbije, kao i za učenika generacije u proteklom četvrogodišnjem školovanju u centru srednjih škola Petar Kočić. Ja ove godine sam dobila stipendiju kao učenik generacije srednjoškolskog centra Petar Kočić Srbac. Izuzetno mi je drago da je opština Srbac ponovo prepoznala značaj mladih za dalji razvoj zajednice. I nadam se da ćemo imati kasnije priliku za zaposlenje u svom mjestu da mladi ne odlaze iz Srpca. Odobrene su i stipendije za 6 studenata iz kategorije socijalnog statusa koji će dobiti 5 mjesečnih stipendija u iznosu od 100 maraka. Akcenat pored ostaloga stavili na kategoriju socijalno ugroženih, prednost naravno djeci poginulih boraca, odnosno članovima porodica poginulih boraca itd. Stipendije će dobiti 5 studenata koji se nalaze na master studijima po bolonjskom sistemu školovanja i postdiplomskim studijima po dosadašnjem sistemu školovanja. Njima će biti jednokratno isplaćeno 500 maraka.